Poslanik alejhi selam je Hazreti Fatimu ukorio. Zato što ona kazala, opisujući jednu ženu, da je ona malog rasta. Znate šta je poslanik alejhi selam kazao? Kada bi se te tvoje riječi stavile u more, cijelo more bi zatrovala te njene riječi. I to je ona kazala u jednoj blagoj formi. Dakle, ničim ne želeći da nekoga uvrijedi. Dakle, samo taka formulacija je navela poslanika da je ukori i da nama svima, naravno, stavi do znanja kolika opasnost leži u malim stvarima. Jer male stvari, dobre stvari, nas mogu uzdići i podariti nam džennet. A isto tako male stvari, mala stvar, ružna, nas može strovaliti u džehennem. Sigurno ste čuli za predaju, za ženu koja je non stop klanjala. Allahu dželešanuhu padala na seždu. Odazivala se na njegov poziv. Ali je pustila mačku da krepa od glad. Dakle, drugim riječima ona je ubla. Allah dželešanuhu će njoj dati džehennem zbog toga. A isto tako, dakle, to je jedna mala stvar. Isto tako, jednoj prostitutki koja je nahranila psa, Allah dželešanuhu će podariti džennet. Tako stoji u predajama. Dakle, radi jedne male sitnice mi na ovom dunjaluku možemo i dobiti, a Boga mi i izgubiti. I u toj cijeloj priči, a evo vidite danas, ovo naoko se čini malim, ali ovo će ako Bog da kod Allaha dželešanuhu imati visoku deređu. I ako Bog da, on će nas nagraditi za ovaj današnji trud koji smo počinili. Ovo je zaista golemo. Ovdje u istočnoj Bosni, na ovim prostorima, organizovati mevlut. To je bilo nezamislivo prije nekoliko godina. Dakle, i ovo neka vas ne zavara, i ovo je veoma, veoma golemo. I, dakle, u cijeloj toj priči kolovođa je šejtan, koji je tokom Ramazana bio svezan. Sada, nakon Ramazana, on je već počeo rovariti, mešetariti, tražiti one Allahove robove koji su slabi, na koje Ramazan, mjesec Ramazan, nije imao onog efekta koji bi trebao da ima. I odmah ga skreću na stranputicu. Odmah. On je prokletnik. Odbio je Ademu alejhi selam seđu, Allahovom stvorenju, prvom čovjeku na ovoj zemaljskoj kugli. Ali on, šta on radi? On opet diže ruke i traži od Allaha dželešanuhu dovom, gospodaru. On priznaje gospodara. Priznaje Adema kao nekoga koji možda pojede. I kaže, gospodaru, dopusti mi, dakle, traži od Allaha dželešanuhu, iako je proklet, traži od Allaha dželešanuhu da mu gospodar dadne rok do sudnjeg dana da ljude, Allahove robove, navodi na grijeh, u haram. Da kaže Allah dželešanuhu, kale fe inneke minel munzarin, reče, daje ti se rok. Allah dželešanuhu ne odbija iblisa, nego mu dopušta da radi to što će iblis prokleti raditi. I to meni, draga braćo i sestre, ulijeva nadu da će i naše dove koje smo činili tokom Ramazana i koje trebamo u svakoj prilici da činimo, da će biti primljene kod Allaha dželešanuhu. Jer Allah dželešanuhu se stidi da svoga roba vrati praznih ruku, da mu ne udovolji njegovoj molbi, da ne udovolji njegovoj dobi. Zato, draga braće i sestre, tražite pomoć od Allaha dželešanuhu. Dova
može da pomeri planine. Mi smo toga svjesni. I u toku rata, sad smo se preživjeli, jedna mala tova može da načini čuda. Samo što mi to ne koristimo. Evo, kad kažemo, i dova je u jednu ruku nešto malo u našim očima. Ali kada pogledamo drugim očima, ona je zaista golema i njena vrijednost je golema. I ako ovo niste zapamtili, želio bih vam ispričati samo jedan događaj koji je se desio za vrijeme Selmana Farisije. A nadam se da ćete to zapamtiti, jer to je zaista poučna i istinita priča koja se desi. Naime, Selman Farisija je se jednog dana razbolio. I tada je se sjetio poslanikovih riječi, kada mu je poslanik Selman kazao, kada osjetiš bolest i da ti je život pri kraju, odi, kaže, u harem i nazovi selam onome umrlom u kabru. Ako ti se odazove, znaj da ćeš uskoro umrijeti. I Selman se uputi onako krhkog zdravlja do harema i kaže esalamu alaikum. I kroz nekoliko trenutaka Mejf odgovara alejkumu selam. I tog trenutka Selman je znao da će on uskoro preseliti i da valja džavab dat. I pita njega Selman kako mu je bilo pri uzimanju duše. I on kaže, iako sam dugo, dugo već ovdje u kaburu ležim, iako sam davno preselio, bolove i strahotu i dan danas osjećam, govori Mejt. I Selman njega pita, imaš li ti kakav savjet da bi ja sebe spasio, da bi sebi olakšao boravak u kaburu? Kaže njemu Mejt umrli, tri stvari kojom ćeš sam sebi pomoći. Prva stvar, rani sabah, na vrijeme obavljen. Dakle, sabah. Kada niko ne ustaje, onaj ko ustane, imat će olakšicu u kaburu ako bude. Dakle, sabah u njegovo vrijeme. Druga stvar, post u ljetnim danima. Evo, mi smo to neki dan ispratili. Molim Allah, Đelešanu, da nam to bude od pomoći ako bude, kad jednog dana preselimo svom gospodaru. I treća stvar kojom ćemo sami sebi pomoći jeste sadaka, ali ona sadaka, draga braća. Kada dadnete nekome sadaku, da onaj ko prima sadaku, nijednog trenutka se ne osjeti manje vrijednim i poniženim. E to je ona prava istinska sadaka. A zaista toga je danas, nažalost, malo. Jer ljudi danas sve rade da bi ih drugi vidjeli. Od toga neće imati koristi. Nego samo ovo kako mu je Mejt prenio da učini. Molim svevišnjeg gospodara da nas okiti našim dobrim djelima na sudnjem danu, da se smiluje nama, našim umrlim, našim najbližim, da nas Allah Đelešanuhu nagradi koji ste danas došli i uljepšali ovaj mubarek. Assalamu alaikum. يا صلاة السلام عليك يا حبيب الله كتكبير زجبر jedne noći prije zore svi bošnjaci ustaju, bajram nama sklanjaju. Svi bošnjaci ustaju, bajram nama sklanjaju. Allah, Allah, srca uče, od tekbira brda huče. Cijela Bosna ponosna, Bajram došao radosna, cijela
Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Vesele se oni tada, stara srca tad su mlada, sa svih strana glase čuje, Allah, Allah odjekuje. Sa svih strana glase čuje, Allah, Allah odjekuje. Allah, Allah srca uče, od tekbira brda huče. Cijela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Cijela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Proučimo svi tekbire, otklonimo sve nemire. Ustaj Bosno tekbir uči, pa se Rabbu ti prikući. Ustaj Bosno tekbir uči, pa se Rabbu ti prikući. Allah, Allah srca uče, od tekbira brda huče. Cijela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Cijela Bosna ponosna, Bajram došao radosna. Ala ašati nuri, ala sejidina Muhammed, wa ala ali Muhammed. Podiže se rajska ptica, kliknu glas, Bog je jedan, Bog je vječan, On je spas. Veseli se ljudski rod, Kur'an časni, riječ Božju on će čut. Osvjetlit će ljudskom rodu pravi put. Da ne čovjek bude čovjek svima brat, da se Božji zakon štuje ljudma dat. Kud god leti rajska ptica, širi sjaj, svu tekbiri odjekuju, ja Allah. Hor meleka zikr čini Bogu svom, nebo zemlja zahvaljuje milosnom. Rajska ptica suncu stiže zaklikta, odvoji se zlatna zraka zablista. Iznad Meke nesta tame, ja Rahim, Bog darova griješne ljude, ja Kerim. U mevludskoj noći ugledo je svijet, otvorio usne kao ružin svijet. I dok zora rana u sjaju gori, sretna ga Amina prvi put doji. Sela male, kmi
Isuso, najveći sine arapskog roda i domovine. Dobro nam došao, stari plemiću, Hašimoviću, Kureševiću. Koji će slave dići na noge, prosvjetitelju, zagoniče i spasitelju. Curi Izrafil, kada zapuše, pute se naše, uznaće duše. Ti nesretniku, lažit ćeš muke, recite, amen.
smo umet milosnika Božjega, da je Božji rahmet nama svakoga. Od muslima Allah radi neka je, muslimano, Božje dobro svako je, koji traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Pogledaj se odšta
si, oe facu ti si pra, la ilahe illallah, oe facu ti si pra, la ilahe illallah. Rijeke čudom protiču, ptice zikrom crkuću, sve šapuće ja, la, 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 hej, la, la, sve šapuće ja, la, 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 hej, la, la. Spusti pogled, promisli, ne ljuti se zemlja si, tvoj je život Boži dar, la ilahe illallah, tvoj je život Boži dar, la ilahe illallah. Tvoje grudi es mama, ne ostavljaj zikru la, la ilahe illallah, ne ostavljaj zikru la, la ilahe illallah. Si kruna stvaranja i čudo si rađanja, nek ti bude zadnji da, la ilahe illallah, nek ti bude zadnji da, la svaki se grijeh pokaj, iznad srca pusti, a, la ilahe illallah, iznad srca pusti, a, ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، وبما وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzvišeni premoste Bože stvarače svih svjetova, izvore utoke života, gospodaru znanog i neznanog, dokučivog i nedokučivog, neka ti je hvala. Okupne svjet zvijeće kuranske istine koje su putili ljudima preko svog posljednog poslanika Muhammeda alejhiselam, skrušno zahvaljujem i smjerno te molimo, o svemogući Bože, učini nas dostojnim tvoje neizmjerne milosti, pa ovaj naš mevlud ubroj naša dobra djela.
Pomozi nam svemogući Bože da budemo onaki kak pravi muslimani trebaju biti, vjerni, pravedni, milostivi, kreposni, učeni, radini. Sačuvaj nas svastog tuđe zla, licemjera, zli djela i licemjerni ljudi. Ne daj da zaboravimo da ovaj svijet prolazan i da nas čeka vječni drugi život. Molimo te, o Bože, nas, pomozi nam i ne dopusti da potegovamo posrnemo, da iskušenjima podlegnemo i da se dobro zaboravimo i osilimo. Svemogući Bože, pomozi nam da svoju djecu izvedemo na pravi put, da ju islamskim istinama odgojimo jer smo pred tobom odgovorni za njih. Bože, daj da se ne zastidimo i da se oni nas ne zastideju. Premalo ste, Bože, pomozi nam da svoj smrtni čas mirno dočekamo, kako ga da čovjek oni koji vjeri u tebe i koji s tvoje zakon u srcu nosili, po njima se ravnjali, živjeli i za koje ste u Kur'anu rekao, za njih nema straha i oni ne tvoje se žalosti. Bože, učina život koristim i plodnima, smrtni čas i rastanak sa ovim svijetom lahkim. Neka nam poslije misa, poslije riječi budu ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bože, blago nas vedi drugi obećani život u koji vjerujemo i koji očekujemo i budi nam milosti na obećanom danu. Premilosti vi Bože skrušene te molimo, kabuli se vano opiši u našem mevlu koji prosimo spomen tvoga miljenika i poslanika Muhammeda alejselam. Bože, bogat sa svojim nezmilostom, milostima njegovu časnu porost njegove sahabe i sve njegove sljedbenike koji su živjeli i umirali sa tvojim imenom u srcu. Dragi milosti Bože, organizatore ovog mevlu i šerifa, nagradi svoju nagradu, a svi prisutni na ovom meludu u našoj varoši, na području mjesta islamske zajednice Foča, nagrade svojom nagradom i pišu dobra djela. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Allah nam ima dao sve. Dao nam godinu dana, od nas traži mjesec da postimo. Dao nam 24 sahata, traži od nas pola sata da klanjamo, da panamo na sedru. Dao je jedan mevlud, evo, Allah je ulio ovim ljudima, mojim džematljama, mojoj braći, u srca nijet, da je prošle godine, nakon toliko godina, a evo neki nisu ni zapatili kad je zadnji mevlud bio u varoši, nažalost bila je kafana, ne znam kako da je nazovem, gdje se ljudi okupljali se oko harama. Mi smo voljeli varoš zato što smo dolazili u školu u varoš, što smo tu sticali znanje, a Allah je naredio ikre, učite. Iz tih razloga smo poštovali smo, prihvatili smo kao svoju djecu, varošani su s nama dijelili komad hljeba. Ali evo Allah je dao da je prošle godine, evo, nastavljena tradicija. Nije u redu da danas kaže neću otići na mevlu sat vremena zato što je pokosio, a ne zna se hoće li ga iskoristiti, jer Allah na faku daje. I ovo je danas, braću, najpreče i za varošani, za nas koji volimo varošani. I nastojite u buduće, ako Boga, da nam ove stvari, slične stvari, budu na prvom mjestu. Nema ovo dunjaličkog kantara da ovo danas može izvagati. I molim onoga, bilo ko, na koji način da je doprinuo, to Allah najbolje zna, da nagrade svoju nagradu. Svima onim koji su učestvovali u organizaciji ovog mevluda, a to je golemo, s markom, sa čašom vodom, sa časom šerbeta, da Allah nagradi.